Oko 2000 posetilaca u sportskoj hali u Raškoj moglo je da uživa u sedam finala ovogodišnjeg turnira u malom fudbalu Memorial Vladimir Dimitrijević. Sve utakmice su bile neizveste i pobednik se praktično nije znao do posljednje sekunde. U seniorskoj konkurenciji u odličnoj predstavi novi stari osvajač je ekipa Zdravstveni centar iz Kosovske Mitrovice, koja je rezultatom 2:1 savladala odličnu ekipu Planet Twin 3-6-5. Pobednika su odlučile nijanse, a svakako ne bi bilo nezasluženo i da je ekipa iz Raške došla do trijumfa. Pre svega bih se zahvalio organizatorima turnira na organizaciji i svemu ovome, pa hvala na čestitkama. Pa ne znam, bilo je dobro, finale, svaka čast momcima su iz protivničke ekipe. Volim da igram ovaj turnir, sviđa mi se. Voleo bih da i sledeće godine dođem ponovo ovdje. U kategoriji kadeta prvo mesto osvojila je ekipa Bambi 2 iz Kraljeva, koja je u finalu savladala Ajax Poljoprivreda 100% rezultatom 2:1. Najbolji igrač turnira u ovoj kategoriji je Uroš Račić. I meč pionira je bio neizvesan do samo kraja. Naslov najboljeg osvojila je ekipa Kosmet 1 iz Leposavića, koja je bila bolja od ekipe Milko rezultatom 2:0. Najbolji pojedinac je Nikola Radović. Kod Petlića pobednički pehar osvojila je ekipa Juniors 2 iz Novog Pazara. U finalu savladali su vršnjaki OFK Vlada Dimitrijević sa 2:1. Najbolji igrač je Faris Ajdinović, dok je za najboljeg trenera proglašen Milan Nedeljković iz pobedničke ekipe. Pa pre svega želim da pozdravim sve ljubitelje fudbala u Raški. Želim da se zahvalim i da čestitam organizatoru na uspešno organizovanom turniru, da se zahvalim publici na fer i korektnom navijanju, sudijama na fer suđenju i svima drugima. Turnir je protekao u najboljem redu, želim da traje dugo i da to bude jedna uspomena na našeg Vladu. U kategoriji Cicibana drugi trofej u subotu osvojila je ekipa Kosmet, a za najboljeg igrača proglašen je Uroš Marković. U kategoriji Poletaraca ekipa ND 2011 iz Novog Pazara posle penala savladala ekipu Vlada Dimitrijević, a za igrača turnira proglašen je Hamza Bronja. Kod veterana pobednički pehar pripoji je ekipi Rafaelo. Drugo mesto osvojila je ekipa kluba malog fudbala Raška. Najbolji igrač u ovoj kategoriji je Boban Savić. Organizator turnira ističe pre svega zahvalnost ekipama na učešću i posebno publici koja je turnir, a naročito finale, ispratila u velikom broju. Ali ja bih dodao da je puna hala bila svih ovih večeri, bar zadnjih 5-6 večeri, i hteo bih da zahvalim publici na fantastičnom bodrenju svojih ljubimaca, na velikom broju navijača, tako da publika je došla u velikom broju. Što se tiče samog turnira, videli ste sami, nije bilo lako, vremena su jako teška. Uspjeli smo uz pomoć svih i lokalne samouprave i turističke sportske organizacije i mnogih koji su pomogli, uspjeli smo da i u ovako teškom vremenu okupimo preko 60 ekipa. Videli ste sami, imali smo ekipa od Čačka preko Mitrovice do Tutina, Kruševca, Kraljeva, čak i mnogo dečaka iz Novog Sada, iz Vojvodine, tako da zaista moram biti zadovoljan. Veliki broj ekipa, ja obično imam da kažem, i pogotovo veliki broj mlađih selekcija, što me jako raduje. Tako da sve u svemu mislim da moramo biti zadovoljni sa svime ovime što smo vidjeli ovih dana, ovih skoro mjesec dana na parketu. Na ovogodišnjem turniru učestvovalo je 60 ekipa.